Predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić smijenjen je sa te funkcije na današnjoj vanrednoj sjednici parlamenta. Za razrješenje Bečića glasala su 43 poslanika koalicije Crno na bijelo, Demokratske partije socijalista, socijaldemokrata, socijaldemokratske partije, bošnjačke stranke i albanskih nacionalnih partija, 36 poslanika Demokratskog fronta, Demokrata, Socijalističke narodne partije, Prave i Ujedinjene Crne Gore bilo je protiv, dok se sam Bečić uzdržao od glasanja. Do izbora novog predsjednika parlamenta, funkciju predsjedavajućeg obavljaće potpredsjednik Skupštine Strahinja Bulajić. Crnogorski parlament usvojio je predlog za smjenu predsjednika Skupštine Aleksa Bečića. Za smjenu Bečića glasali su poslanici opozicije i koalicije Crno na bijelo. Dužnost predsjednika Skupštine do izbora novog obavljaće Strahinja Bulajić. Glasalo je ukupno 79 poslanika. Za razrješenje predsjednika Skupštine Crne Gore Aleksa Bečića glasalo je 43. Protiv razrješenja je glasalo je 36 poslanika. Saglasno rezultatima glasanja, objavljujem da je Skupština usvojila predlog za razrješenje predsjednika Skupštine Crne Gore Aleksa Bečića. Aleksa Bečić kazao je da je političkom silom smijenjen sa mjesta predsjednika Skupštine Crne Gore, poručujući onima koji se odlučili da prekroje izbornu volju građana. Vidimo se na sudu naroda. Zato, moje uvažene kolege, s obzirom da ste odlučili večeras, ne mislim na vas, nego na one koji su zajedno sa vama, sa nama vas pobijedili 30. augusta, da prekrojite izbornu volju građana. Vidimo se tamo jedino gdje je mjerodavno. Vidimo se na sudu naroda. Koliko god se bježalo od izbora, taj sud se ne može izbjeći. Prioritet građanskog pokreta URA je da se što prije formira manjinska vlada. Ako za to dobije potrebnu podršku, poručuje potpredsjednik i poslanik te partije u Skupštini Miloš Konatar. Ukoliko ne, ići ćemo na izbore. Neformalne konsultacije su već krenule tokom vikenda. Nastavit ćemo komunikaciju. Ja očekujem, kao što sam rekao, u petak očekujem da ćemo do kraja ove nedelje imati značajniji napredak kad je u pitanju formiranje nove evropske vlade u Crnoj Gori. Iz Demokratske Crne Gore najavljeni su protesti zbog, kako su naveli, izdaje izborne volje građana. Poslanik Demokrata Vladimir Martinović kazao je da na dijelu imamo formalizovanje saveza između koalicije Crno na bijelo i Demokratske partije socijalista. Demokratska partija socijalista podržat će manjinsku vladu, ali ne bezuslovno, poručuje lider te stranke i predsjednik države Milo Đukanović. Đukanović je za Deutsche Welle kazao da je najveći interes Crne Gore da dobije odgovornu vlast. Dojava da je u Luci Bar postavljena eksplozivna naprava bila je lažna, saopšteno je iz uprave policije. Ranije danas stigla je anonimna prijava o bombi u Luci Bar, a zbog toga su bili evakuisani svi zaposleni u toj kompaniji. U Crnoj Gori u posljednja 24 sata od posljedica koronavirusa preminulo je 9 osoba, a registrovano je 312 novih slučajeva infekcije, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Kako se navodi, analizirano je 1260 uzoraka na koronavirus. U saobraćajnoj nesreći koja se danas dogodila u Sutomoru poginuo je 56-godišnji DB, saopšteno je iz uprave policije. Kako se navodi, nesreća se dogodila kod restorana Izvor u Sutomoru. Predsjednik Rusije Vladimir Putin rekao je francuskom kolegi Emmanuelu Macronu da Moskva i Pariz dijele zajedničku zabrinutost zbog bezbjednosne situacije u Evropi. Dvojica državnika razgovarali su o eskalaciji bezbjednosne situacije u Evropi, uključujući i krizu u Ukrajini. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Vjetar sjeverni, umjeren do jak, ponegdje na udare i veoma jak. Jutarnja temperatura vazduha oko nula, a najviša dnevna do 10 stepeni. Pratite nas i na portalu adria.tv.